Dan prosvetnih radnika i Dan Svetog Dimitrija odabran je da bude ujedno i Dan ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. U pozorišnoj sali okupili su se đaci, profesori i prijatelji škole koja od 1956. godine školuje kadrove ekonomske struke. Direktor Vladimir Marinkov kaže da je ponosan na misiju koju vrši ova ustanova. Mladost treba se naći. Ima li išta lepše nego biti jednom mladom čovjeku smernica kao budućnosti, uprem brzka uspehu, ruka podrške. E zato nam nije teško i zbog toga volimo svoj posao. Na početku su dodeljene zahvalnice svima koji su u proteklom periodu pomogli rad škole. Od predstavnika opštine Stara Pazova, pokrajinskih sekretarijata, privredne komore, javnih preduzeća i ustanova pa do partnerskih škola i medija. U prigodnom programu đaci su sa profesorima pripremili kratki dramski prikaz u zbornici. Pročitani su nagrađeni literarni radovi učenika, a školski hor je uz orkestar pripremio nekoliko izvedbi. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić školuje đake u pet obrazovnih profila. Poslovni administrator, ekonomski tehničar, pravno-poslovni tehničar, finansijski administrator i trgovac. Škola je nakon više decenija renovirala svoje prostorije, primenjuje savremene metode i učila, a poslednjih godina je u programu sve popularnijeg dualnog obrazovanja.